Prema partijama koje je Šarapova pružala na turniru, svi su očekivali njen lagan plasman u finale. Ruskinja je do plasmana među četiri najbolje izgubila samo četiri gema, što je bio rekord u Melbourneu, ali nije odigrala na istom nivou duel sa odličnom 30-godišnjom kineskinjom Na Li. Šarapova nije imala rješenje za ubitačne vinere njene protivnice, koja je odigrala najbolji meč na turniru i u velikom stilu ga riješila za 93 minuta rezultatom 2:0. U drugom meču Azarenka nije dozvolila iznenađenje protiv tinejdžerke Stevens, koja je u prethodnoj rundi eliminisala Serenu Williams. Bjeloruskinja imala malo problema da završi meč, pošto je u devetom gemu drugog seta zatražila medicinski timeout zbog povrede ramena. Tokom meča žalila se na povredu zgloba, a po povratku na teren uspjela je da iskoristi šestu meč loptu i liši duel svake neizvjesnosti, pa je na kraju bilo 2:0. Ni B od borbe nismo vidjeli na Rod Laver areni u sudaru Novaka Đokovića i Davida Ferrera, koji nije imao načina da sruši teniskog diva. Dominacijom od starta Novak je sa lakoćom poene pretvarao u gemove u setove, do konačne pobjede ostvarene, čini se, na nikad lakši i ubjedljiviji način u ovoj fazi takmičenja na Grand Slamu, za konačnih 3:0, 6:2, 6:2, 6:1. Koliko je najbolji teniser na planeti bio superioran u odnosu na Ferrera, najbolja ilustracija je podatak da je 5 gemova na svoj servis dobio bez izgubljenog poena, a ukupno 6, pošto je jednom bio i perfektan na servis indisponiranog Španca. I statistika je bila neumoljiva prema Ferreru. Đoković je odservirao 6 aseva naspram samo jednog njegovog rivala. 91% poena je osvojio poslije prvog ubačenog servisa, 79% na drugom. Nijednom Novak nije došao u situaciju da spašava brejk. Sada mu preostaje skoro 2 dana pauze da se, prije svega mentalno, spremi za daleko veći izazov koji ga čeka protiv Mareja ili Federera, jer nema više od čega da se odmara, pošto je protiv Ferrera imao samo jači trening i minimalan utrošak energije.